Predstoje nam dani posvećeni dečijem stvaralaštvu u galeriji Čedomir Krstić. Dečiji likovni salon je tradicionalna izložba koju organizuje Gradska galerija u saradnji sa predškolskom ustanovom i svim osnovnim školama u Pirotu. Od poziva do finalne selekcije radova prošlo su 2,5 meseca, a pred stručnim žirijem našlo se ovoga puta čak 1050 radova, od kojih su izabrani radovi čiji će autori dobiti nagrade i zahvalnice, kaže za televiziju Pirot Vladimir Dončev, likovni pedagog. Interesovanje i dece, i vaspitača, i učitelja, i predmetnih nastavnika, kolega profesora likovne kulture i škola, iz godine u godinu sve veće. I mislim da postoji ta neka pozitivna, kreativna želja za učešćem na ovoj značajnoj dečijoj izložbi. Ono što karakteriše radove sa ovogodišnjeg salona su kreativnost i jasan izraz. Postoji jedna jasna stavka gde moraju da budu radovi rađeni na časovima likovne kulture, znači da budu obrađene nastavne jedinice što se tiče osnovnih škola, znači kod mlađih i starijih razreda. Kod vrtića iz obe predškolske ustanove je drugačija situacija, oni imaju projektnu nastavu i sa njima se drugačije sarađuje i drugačiji je pristup kada je selekcija u pitanju. Ono što mogu da istaknem kao novinu za ovogodišnji dečiji likovni salon jeste da sam u saradnji sa predškolskom ustanovom Čikajova Zmaj ove godine prisustvovao na samoj selekciji na nivou ustanove i na taj način možda dao neke sugestije, predloge za dalji njihov rad, tako da očekujemo da će u budućnosti ova izložba biti možda još uspešnija. Otvaranje izložbe Dečiji likovni salon je 27. maja u 18 sati. Postavka je otvorena do 12. juna.